priključak, taksa za priključenje koju građani treba plate, to je 980 eura plus PDV, to je negdje znači oko 1200 eura. Sam kotao i instalacija koja treba da se uradi u stanu je negdje otprilike oko 1500 eura. Znači da bi počeo neko da koristi gas trebamo od 2500 do 3000 eura, što mislim da je zaista veliko u ovom momentu i to jeste jedan od elemenata koji utiču na to da li će se ljudi odlučiti na grejanje na gas ili na neku drugu vrstu energenata. Priključak može se plaćati na 36 rata. Ja čak mislim da ćemo sad, pred kraj godine, kad imam tu redovnu skupštinu, taj rok produžiti verovatno na 60 rata, znači na 5 godina. Tako da pokušamo da olakšamo barem taj deo koji se odnosi na tu priključnu taksu da bude što manje da bi se građani odlučili, znači za priključak. Trenutna cena gasa je 43,22 dinara za građane i 41,81 za privredu. Ta cena gasa u našem firmi nije menjana još od letos i mislim da do kraja godine se neće ni menjati.